U sportskom centru Užice, u velikoj sportskoj hali, trenutno se vrše radovi na skidanju stare rasvete i postavlja se nova LED rasveta. U februaru mjesecu ove godine smo konkurisali prema Pokrajinskom sekretarijatu za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj za projekat sufinansiranja realizacije projekta štedljive rasvete. Od ukupne vrednosti sekretarijat finansira 80%, a lokalna samouprava 20% cena radova. U hali se skidaju svi stari reflektori, koji su pre svega veliki potrošači, i stavljaju se novi LED reflektori koji troše 5 puta manje struje. Suština je da ćemo među prvima u okolini početi da sprovodimo mere uštede električne energije, da će korisnici imati kvalitetni uslov rada i da će troškovi struje biti značajno smanjeni.